Na današnjem štabu za vanredne situacije grada Sremska Mitrovica razmatrali smo i analizirali aktuelnu epidemiološku situaciju u našem gradu sa posebnim osvrtom na rad osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada, a u skladu sa brojem zaraženih učenika. Dobili su sve škole na teritoriji Sremske Mitrovice i Srbije obaveštenje o odluci tima za praćenje i koordinisanje primjene preventivnih mera u radu škola, po kojoj se, naravno na osnovu podataka koji su im dostavljeni, određuje model rada od ponedjeljka 20. septembra, tako da je Sremska Mitrovica, odnosno srednje škole na teritoriji Sremske Mitrovice, od ponedjeljka 20. septembra radeće po trećem modelu organizacije obrazovnog rada, a to je online nastava. Mi ćemo kao štab, gradski štab za vanredne situacije, i nastaviti sljedeće nedjelje da pratimo aktualnu epidemiološku situaciju i u osnovnim i srednjim školama kao i u predškolskim ustanovama, pa ćemo na osnovu toga i reagovati i donositi, ako je potrebno, neke mere.